mislim da nema opasno. Bez kamere i... Dobar dan. Dobar dan. Ćao. Čekaj da te vidim. Dobar dan. Dobar dan, srećan rad. Hvala lepo, kako si? Srećno useljenje. Treba da častite. Treba, treba. Bravo. Useljava, ja sam tu osnovu. Dečko, ti već radiš, sreća rada, ne gubiš vreme. Direktorka, gde? Druga vrata, gde sam. Molim te.